Velika gospojina ili uspenje presvete Bogorodice uspomena je na smrt Majke Božije dan kada se ona vinula na nebo i predala svoj duh u ruke Spasitelja. Svetu liturgiju je pred okupljenim vernicima služio episkop Raško-Prizrenski Teodosije. Mnogo je važnije da posvetimo pažnju duši nego telu, ukazao je u besedi vladika. Zato mi danas okupljeni ovde na ovoj svetoj liturgiji došli smo da čujemo reč Božju, reč spasenja i da se ovde sjedinimo sa Gospodom kroz sveto pričešće. To Gospod traži od nas. Mnogi od nas se trude da donesu prilog u novcu, u namirnicama. Mnogi se trude da podignu velelepne hramove i da učine mnogo toga dela milosrđa, što je sve potrebno. Gospod je to zapovedio da činimo, jer to time pokazujemo ljubav prema Bogu i prema bližnjima. Meštani Gračanice u čast ovog velikog praznika, za koga se veruje da je posvećen prvenstveno ženama i majkama, dočekuju goste. Duhovni praznik, slavimo ga, postimo. Gračanice. Imate li goste za praznik? Pa imamo, imali smo ranije, sad manje. Nema, sad otišli svi po Srbije. Ostali smo malo ovde i tako. Lepo je. Svi se okupimo ovde, mi smo Srbi ovde s Kosova. I znači, mi se okupljamo za praznike, za svečanost, za sve. A odakle ste? Iz Suvog Dola. Jel dolazite svake godine? Ne, no obavezno. Obavezno svake godine i skoro smo bili pre meseci nešto dana za Vidovdan i sada isto. Za srpsku veru i za zdravlje i za svako ko veruje u Boga. Slavski kolač je ove godine bio u rukama porodice Nenada Popovića iz Gračanice. Sledeće godine doneće ga Boban Popović i Zoran Aritonović. Nakon Velike gospojine, pravoslavni hrišćani 21. septembra proslavljaju Malu gospojinu. Vreme između dva praznika naziva se međudnevnica, a u narodu se veruje da je to najbolji period za branje plodova i lekovitih trava.